Danas je održana 133. vanredna sednica Gradskog veća. Pred većnicima se našlo ukupno 7 tačaka dnevnog reda. Od 7 tačaka prva tačka se posebno izdvojila, a ticala se izveštaja o proceni štete nastale od elementarnih nepogoda, odnosno poplava koje su zadesile Kraljevo tokom juna meseca. Iznos nastale štete je veliki. Ukupan iznos štete u oblasti infrastrukture, privrede, poljoprivrede, oblasti stanovanja i štete koja je nastala na vodotokovima prvog i drugog reda iznosi 921 milion dinara. Navedeni iznos prevazilazi iznos od 10% prihoda budžeta grada Kraljeva za 2020. godinu koji je namenjen za ovu svrhu. Iz tog razloga stekli su se uslovi za proglašenje stanja elementarne nepogode. Kraljevo je jedna od 30 opština u kojima je vlada Republike Srbije proglasila stanje elementarne nepogode, te će građani dobiti pomoć direktno od vlade Republike Srbije. Tako da svi građani koji su pretrpjeli štete na svojim stambenim objektima će dobiti pomoć od vlade Republike Srbije. Za prvu kategoriju oštećenja dobit će iznos od 120.000 dinara, za petu 600.000 dinara, a na teritoriji grada Kraljeva nema objekata koji su u potpunosti uništeni i koji neće moći da budu rekonstruisani. Tokom prethodnih godina i prethodnih poplava javljali su se problemi oko dokazivanja vlasništva nad zemljištem gdje je izgrađen objekat koji je stradao u poplavi. Gradski štab radi na pronalaženju rešenja koje će ići u korist svim građanima, a šteta će svima biti nadoknađena. Mi ćemo sve ove zahteve proslediti Kancelari za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije i nadam se da ćemo u saradnji sa Kancelarijom i sa Vladom Republike Srbije pronaći rešenja koja će biti u korist svih građana grada Kraljeva. Ostale tačke koje su razmatrane na današnjoj sednici Gradskog veća odnosile su se na rešenje korišćenja sredstava grada Kraljeva u oblasti sporta, izjašnjavanje na program dimničarskih usluga javnog preduzeća Gradsko stambeno, kao i plan čišćenja pomenutih dimovodnih i ložionih objekata.